usmjerenost na kupca. U središtu je Hyundaijevog razvoja proizvoda, a potpuno nova Kona nudi jedan od najopsežnijih paketa u B-SUV segmentu. Ovaj proizvođač je prilikom razvoja napravio nekonvencionalan pristup, i to tako što je prvo razvio električnu inačicu, te zatim prenio njezin stil na ostale varijante pogona. Od dostupnih na testu smo imali hibridnu verziju ovog vozila, i to u N-Line izvedbi. Futuristički vanjski dizajn Kone vidljiv je na prvi pogled. Hibridna inačica sadrži mnoge dizajnerske karakteristike električnog vozila, ali s malim zaokretom. Prednji branik ističe se trodimenzionalnim ukrasom i zaštitnom pločom umjesto rešetke hladnjaka. Dodatna crna boja za obloge, bočne podebljane dijelove i branik u kontrastu su s bočnim retrovizorom i krovom u boji karoserije. Lukovi kotača i trodimenzionalni ukrasi na prednjem dijelu vozila upotpunjuju potpuno novi dizajn. Izvedbama nadahnuta N-Line varijanta dodaje agresivan prednji i stražni dizajn s odbojnikom u obliku krila i nižim držanjem. Spomenimo i dvostruke ispušne cijevi, sve kako bi se naglasio njegov sportski, ali i sofisticirani imidž. U interijeru potpuno nova Kona nudi širok i otvoren raspored, koji pridonosi udobnosti putnika i jednostavnijeg skladištenja tereta. Dizajn usmjeren na vozača, naglašen je lebdećim vodoravnim elementom s integriranim dvostrukim panoramskim zaslonom i to dijagonale 12,3 inča. Kao dio novog izgleda Kone, mjenjač se više ne nalazi na središnjoj konzoli nego iza upravljača. To omogućuje više prostora za pohranu u otvorenom prostoru konzole. Ugodna tkanina omekšava visokotehnološki interijer i upotpunjuje funkcionalnu, ali ugodnu atmosferu. Prostora za putnike straga ima u izobilju, a prtljažnik je poboljšan za 30%, te sada iznosi 466 litara za u trenutku predstavljanja najbolji kapacitet u klasi. Što se tiče motorizacije, hibridnu varijantu pokreće posebno kalibrirani 1,6 litreni GDI motor s izravnim obrizgavanjem. On je uparen s električnim motorom koji pruža impresivno ubrzanje i visoku učinkovitost. Njegova kombinirana snaga iznosi 141 konjsku snagu i do 265 Nm okretnog momenta. Ovaj potpuno hibridni pogonski sklop dostupan je samo sa 6-stupanjskim mjenjačem s dvostrukom spojkom i pogonom na prednje kotače. Smještena između Bayona i Tucsona, potpuno nova Hyundai Kona ima veće dimenzije od prethodne generacije, zahvaljujući platformi K3. Veća i odvažnijeg izgleda, Kona druge generacije evoluirala je kako bi ponudila još širi raspon raznolikosti za svaki stil života. Ona nudi jedan od najopsežnijih paketa proizvoda u B-SUV segmentu, uključujući najširu ponudu pogonskih sklopova. Kupci tako mogu birati između električnog, hibridnog i motora s unutarnjim izgaranjem, kao i dinamičkih N-Line verzija. Uz sve navedeno, te standardnu pouzdanost ovog proizvođača vozila, svatko tko se odluči na kupnju ovog modela može računati na ozbiljan i atraktivan automobil u svom voznom parku. Sve to u konkurentnoj cijeni.